still littered with reminders. Ulazak legendarnih sportista u izbornu kampanju potresao je političku scenu u Ukrajini, kojom godinama dominiraju predsjednik Viktor Janukovič i njegova glavna rivalka Julija Timošenko, koja se nalazi u zatvoru. Šampion sveta u teškoj kategoriji Kličko nalazi se na čelu stranke Ukrajinska demokratska alijansa za reforme Udar, koja bi, kako pokazuju ankete, mogla da bude glavni protiv kandidat Janukovićevoj partiji regiona i koaliciju okupljenu oko Timošenkove potisne na treće mesto. Udar optužuje vladajuću stranku za korupciju, a Ukrajincima obećava evropsku budućnost. Ševčenko, koji je letos nakon evropskog prvenstva iznenadio javnost najavivši da se zvanično oprašta od fudbala i odlazi u politiku, jedna je od ključnih ličnosti partije Ukrajina napred. Ankete pokazuju da ova partija koju predvodi bivša saveznica Timošenkove Natalija Korolevska neće uspjeti da pređe cenzus od 5% za ulazak u parlament, budući da je prate optužbe da nema dosledan program i da je formirana samo kao paravan vladajuće stranke.